Iskreno, mi smo uvek malo zavidjeli kolegama iz Slovenije, jer ovo što su oni već sad postigli, mislim da je prilično daleko od nas. Ali, nisu ni oni do toga došli od danas do sutra, znači to je prosto nekakav putokaz. 3 stvari su mi ovde iz njihove diskusije izuzetno važne. Podsjetili ste me na jednu parolu koju je Sindikat Nezavisnost imao pred par godina u akciji Dosta. Ništa o nama bez nas. Znači, ne možete više donositi odluke o našim životima i životima naših porodica i dece bez da nas barem reda radi. Naši su se toliko bezobrazili, više nas ne pitaju ni reda radi. Više nas ne zovu ni da nas obaveste da su nešto dogovorili. To čujemo iz sredstava javnog informisanja. Znači, tačno, Dušane, znači moramo stvoriti takve organizacije od kojih će oni malo ipak imati zorta. Ovakvi kakvi smo sad, sada je moj predsjednik tu, on bi odmah još oštriju kritiku ovoga dao. Bojim se da nismo u stanju, često razjedinjeni i tako dalje, da to, ali mislim da nam to mora biti primarni zadatak. Drugo, moramo se stvarno boriti. Smanjiti troškove rada. Kako? Odmah na zarade. Smanjiti javnu potrošnju. Kako? Odmah na penzije. Alo bre, imali negde neka druga rezerva, imali neka druga preraspodela sredstava. Ja uvek tvrdim, kad kažemo nema para, para ima, samo je pitanje gde su. Znači, treba li u ovoj zemlji 7 novih stadiona, treba li u ovoj zemlji samo u Beogradu 50 i kusur novih fontana, dok toliko penzionera kopa po kontejnerima za smeće. Da barem imate kontejner gde je samo hrana i odeća, pa da čovjek i dođe i uzme, nego ni to nismo mogli da osiguramo, nego sve bacamo u jedan kontejner pa mora i staklo da prebre i tako dalje. Malo digresije, sad sam već ljuta. Dakle, moramo imati čvrste stavove, moramo imati podršku, ne samo naših članova, nego cijele populacije. U Srbiji, nažalost, ovim zakonom o privremenom načinu isplate je podeljena populacija penzionerska. Imate jedan broj velik penzionera kojima nije smanjena penzija i, nažalost, nije lepo to da kažem, oni na neki način malo likuju što je nekome ko je po njihovom mišljenju možda imao preveliku penziju i sad to uzeto. I to je ono što je možda najgore u svemu ovome, da vi imate jednu podelu, da se nama, evo recimo, dolaze nam masovno ljudi da se učlane kad su čuli da smo došli do Strasbura, ali dolaze ljudi koji nam se iščlanjuju. Kod nas je pristup organizaciji dobrovoljan, istup i dobrovoljan. Sram nas bilo mi da tužimo našu državu. Ako treba daćemo sve, pa daj mu ti sve svoje. Ali ne možeš da uzimaš drugima, bez da ga pitaš. Možda bi se penzioneri stvarno da je za dobro države i odrekli. Ali taj način ne odgovara. Izvinjavam se, ovo ćemo već malo za zaključak. Ja bi sad jako volela da mogu da kažem da šećer dolazi na kraju, barem što se tiče ovih organizacija sindikalnih iz Solidarnosti, obzirom da je sad Srbija na redu, ali nažalost kad čujete sad šta nam ima reći moj dragi kolega Rajko Kosanović iz Saveza samostalnih sindikata koji ovu oblast zajedno sa mnom prati već godinama, to neće biti tako, ali ćemo možda nešto slađu priču kasnije čuti od koleginice Monike, mada koliko znam i oni imaju problema, ali na svu sreću ne ovoliko koliko mi sa našeg područja. Rajko, imaš 15 minuta, iskoristi ih. Ako sam se malo libila da ove drage kolege koji su putovali da bi došli još malo prekinem, tebe ću da kažem. Ako preteneš. Šalim se. Izvolim. Dobar dan svima, ja sve pozdravljam. Na početku bih rekao da u Srbiji postoji duga tradicija organizovanja penzijsko-invalidskog osiguranja. Naime, prvi zakon iz ove oblasti, znači zakon u kome su postavljeni temelji modernog penzijsko-invalidskog osiguranja dođe 1922. godine, to je bio zakon o osiguranju radnika. Inače, on je obuhvatao i oblast zdravstvenog osiguranja i osiguranja za slučaj nezaposlenosti. Imajući u vidu da je taj zakon donet u državi koja se, znači, te 1922. godine zvala
Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, to znači da i druge države nastale od bivše Jugoslavije, znači određenu tradiciju svojih penzijskih sistema, znači mogu tražiti u tome zakonu, znači zakon o osiguranju radnika, znači za 4 godine, navršće se tačno 100 godina kako je taj zakon donet. Inače, kada je reč o sadašnjem sistemu penzijskog osiguranja u Srbiji, znači u Srbiji postoje dva stuba, postoji znači prvi stup, znači obavezno penzijsko invalidsko osiguranje, i postoji treći stup, to je znači dobrovoljno privatno osiguranje. Početkom ovog veka, odnosno početkom ovog milijuna, znači tamo negde 2000. 2001. 2002. godine, Srbija je trpila jedan snažan pritisak od strane Svetske banke da uvede i drugi stup penzijskog invalidskog osiguranja, i za divno čudo naša se država oduprla znači, tim pritiscima, što uglavnom znači, ne liči na nju, jer uglavnom mi prihvatamo sve što nam se nudi. Znači, tu je u dobro urađeno, znači nije prihvaćen znači, drugi stup, i pokazalo se da je ta odluka države bila sasvim dobra, jer se zapravo videlo, znači u vreme ove velike ekonomske krize koja je nastala 2007. 2008. godine i tako dalje, pokazalo se da zemlje koje su imale znači, drugi stup, znači obavezno privatno osiguranje, da su znači, bile u problemima. Tako da, znači, dobro je što država Srbija znači, nije uvela znači, drugi stup. Inače, kada reći znači, o ovom prvom stupu, znači, on se kao i većini ovih naših zemalja, znači, zasniva na takozvanom znači, tekućem finansiranju, kao se to kaže pay as you go sistem, što znači da sadašnji penzioneri, odnosno sadašnji zaposleni, finansiraju, odnosno obezbeđuju sredstva za plate sadašnjih penzionera. Inače, poslove penzijsko invalidsko osiguranje, znači organizovanja, isplate penzija i tako dalje, znači Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje, Republički zavod za penzijsko invalidsko osiguranje, i ovdje je važno ukazati jedan značajan datum, to je 2014. godina. Naime, izmenama zakona o penzijskom invalidskom osiguranju potpuno si funkciju upravljanja i rukovođenja znači, tim zavodom, znači preuzela je država. Tako da upravni odbor Republičkog fonda za, odnosno Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje ima 7 članova, od kojih znači 4 imenuje država, to što znači da država ima znači, potpunu slobodu i prosto sve svoje odluke, svoje namere, znači može da sprovodi na način na koji ona to želi. Inače, to bi posjetio da pre te 2014. godine upravni odbor ima 21 člana, tu su bili 15 predstavnici zaposlenih, 2 člana predstavnici penzionera, 2 predstavnici poljoprivrednika i 2 predstavnici samostalne djelatnosti. Međutim, kao što sam rekao sam, znači u potpunosti od funkciju upravljanja znači, vrši država. Slična izmena učinjena i kod ostalih fondova, obavezno socijalnog osiguranja, kod fonda zdravstva i kod fonda, odnosno i kod nacionalne službe za zapošljavanje, tako da polako, znači, Srbija, rekao bih, odstupa od onog takozvanog, znači, Bizmarkovog modela organizacije socijalnog osiguranja, i više, znači, ide, znači, jednom pravcu takozvanog, rekao bih, državnog, ako se može tako reći, socijalnog osiguranja, ili ono što se u teoriji naziva Beveridgeov model. Zapravo mi sad imamo, znači, jednu kombinaciju ta dva sistema finansiranja i organizacije. Inače treba reći znači, da u Srbiji ima negde oko 1.700.000 penzionera. Najveći broj tih penzionera, znači njih negde oko 84% je iz kategorije zaposlenih, 4-5% su samostalne djelatnosti i 10% su poljoprivrednici. A kada je reč o vrsti penzija, najveći meri su znači, zastupljene starosne penzije 63%, invalidske 16%, odnosno 17% i porodične 20%. Kada je reč o invalidskim penzijama, ovdje bih samo skrenuo pažnju da je značajno znači, smanjeno učešće invalidskih penzija, kao što sam rekao, na 17%. One, recimo, 2003. godine, kada je donet važeći zakon, iznosili negdje oko 27-28%. I jedan od razloga značajnog smanjenja invalidskih penzija je činjenica da je izmenama, odnosno donošenje novog zakona, odnosno i važećeg zakona o penzijskom invalidskom osiguranju, znači kao uslov za invalidsku penziju potpun gubitak radne sposobnosti. Znači, taj uslov znači, ne postoji znači, ni u jednoj znači, zemlji od ovih koje su ovdje znači, prisutne, koje mi ovdje predstavljamo, znači potpun gubitak radne sposobnosti.
To je zapravo država je to uradila iz tog razloga što je to bio po njoj jedini način da se neki način ona izbori sa prosto deljenjem tih invalidskih penzija koje je htela, znači mogu da ide invalidsku penziju. Međutim, to što država nije našla odgovarajući način da se izbori time, znači nikako ne opravdava da uvodi potpun gubitak radne sposobnosti kao uslov za invalidsku penziju. Šta to u praksi znači? Samo jedna rečenica, to znači imali smo profesora univerziteta koji znači ne može da predaje iz nekih radnih razloga i tako dalje, ali ima očuvan još stepen radne sposobnosti, znači može da radi neki drugi posao, znači on ne može da ide u penziju, već znači mora i dalje da radi. A što je najgore, to smo ispoljava kod radnika koji rade recimo u oblasti građevinarstva i tako dalje, znači koji nemaju potpun gubitak radnih sposobnosti, znači moraju da rade dalje ili eventualno slučajno ukoliko poslodavac ne može da im obezbedi radno mesto, oni gube radno mesto, što je zaista znači jedan veliki problem koji se traži znači jedno posebno razmatranje i tako dalje. Inače u Srbiji postoji krajnje nepovoljan odnos između broja penzionera i broja zaposlenih. Znači, na jednog penzionera dolazi statistički posmatrano 1,15 zaposlenih. A teorija kaže za ovakve sisteme finansiranja, znači neka donja granica ili neki optimum bi bio 3 zaposlena na jednog penzionera. A ja bih podsjetio da nekih 50-ih, 60-ih godina prošlog veka mi smo u Srbiji imali čak i 5 ili čak i 6 zaposlenih jednog penzionera, što zaista, što je, znači, samo i podaci govore o jednom značajnom, znači, urušavanju sistema penzijskog i invalidskog osiguranja, a naravno razlog je tome u velikoj meri treba tražiti u krajnje nepovoljnim procesima deindustrializacije koje su se desile ne samo u Srbiji, već i prosto i na čitavom našem području. Reći ću samo podatak u Srbiji, kao negdje recimo 1990. i neke godine imali smo industriji zaposleno oko 1 milion radnika, a danas imamo negdje oko 250.000. Eto, dovoljno je samo taj podatak koji zaista mnogo me govori gde se mi danas nalazimo. Kada je reč o uslovima za penzionisanje, znači uslovi za penzionisanje i za muškarca i za ženu su izjednačeni, znači to je 65 godina života i 15 godina radnog staža, s tim što žena taj uslov za starosnu penziju će ostvarivati postepeno do 65. godine, tako da ona ove godine u penziju može da ide sa 62 godine života, sledeće godine to će biti 62 godine i 6 meseci i tako dalje, znači sve do 2023. godine. Takođe, izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju 2014. godine uvedena je i prevremena penzija, uslovi za njeno za prevremenu penziju su 40 godina radnog staža i 60 godina života. Može se postaviti pitanje, znači ako je to prevremena penzija, znači mi tražimo 40 godina da se radi i čini nam se da je ta granica 40 godina života prilično visoka. Međutim, ovim izmenama zakona koje su bile zaista korenite 2014. godine, uvode se i takozvani kazneni poeni za prevremeno penzionisanje, što znači da svakoga ko ide u penziju, pre svega to odnosi se za muškarce, pre 65. godine, znači kazneni poeni iznose 0,34% mesečno, 4,8 godišnje, odnosno maksimum može iznositi smanjenje penzije 20%. Ovi su sindikati, naši sindikati su predlagali da to umanjenje penzije ne bude trajno, znači da ne bude do kraja života, već zapravo da bude do onog uslova kada do 65 godina života. Međutim, prethodni ministri su to obećavali da će taj naš predlog, da kažem, proći, međutim, sadašnji ministar i pošto rekao bih i vlada, su protiv našeg predloga, tako da odnosno umanjenje penzija za ovaj procenat koji sam naveo je
je doživotno. Ali mi ćemo i dalje naspijati da se borimo da se ta nepravda ispravi. A također postoje, kada je reč o umanjenju penzija, je značajna nepravda i kada je reč o beneficiranom radnom stažu. Zamislite, znači oni koji su imali beneficirani radni staž, jako su otišli ranije, znači u penziju, pre te umanjene granice, njima je umanjenje penzije računato na opštu starosnu granicu od 65 godina, a ne na onu starosnu granicu koja bi njima pripadala po osnovu beneficiranog radnog staža. To je ispravljeno ovim posljednjim izmenama zakona 2018. godine i to je od strane, da kažem, države predstavljeno kao jedan značajan ustupak penzionerima, odnosno onim koji imaju beneficiranu penziju, a u suštini radi se o jednoj velikoj greški koja je načinjena kada je ošte tako nešto moglo da se ošte bude da beneficirani rad, da lica sa beneficirani radni staža imaju to umanjenje penzija u oštu tu starostnu granicu 65 godina penzije. Inače u Srbiji prosječna penzija iznosi 212 evra, to je znači posljednji podatak i ona je tu negdje na nivou oko 50% prosječne zarade. Treba reći da posljednjih godina to u odnos penzije i prosječne zarade na štetu penzionera, najbolje smo 2002. godine iznosio negdje 66% je bilo učešće prosječne penzije u prosječnoj zaradi. Znači ono je, kažem sad, tu 50%, kada je reč o minimalnoj penziji, ona se recimo kod poljoprivrednika 95 evra, kod zaposlenih samostalnih je 121 evro, 120 evra. Inače, prosječna penzija, na prosječnu penziju se može kupiti 35% prosječne potrošačke korpe, što znači da u Srbiji za jednu prosječnu potrošačku korpu potrebne su 3 penzije. A kad je reč o minimalnoj penziji, znači ona pokriva tek nekih 38% minimalne potrošačke korpe, a da bi vam bilo jasnije o kakvoj se to minimalne potrošačke korpi u Srbiji radi, ona, znači, u Srbiji, među ostalog, prema svojoj namirnicama koje čini, prema njihovim količinama, daleko je od neke, da kažem, normalne potrošačke korpe. Ona, recimo, za tročlanu porodicu na mesečnom nivou predviđa, recimo, kilogram pomoranđi, 200 grama limuna, pola kilograma ribe i tako dalje, da ne idem dalje. Tako da vidite da je to prosto jedna besmislena minimalna potrošačka korpa, ali i takve potrošačke korpe pokriva se svega 38% sa minimalnom penzijom. Kada je reč o transferima iz budžeta, oni poslednjih godina imaju smanjenje, znači transferima Republičkog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje, tako da oni su negdje sada na nivou 31%, znači 31% se obezbeđuje iz budžeta. Razlog tome u Srbiji je svega razlog je veoma veliko učešće neformalne ekonomije bruto domaćem proizvodu, negdje oko 30%, zatim vrlo značajno izbjegavanje plaćanja doprinosa ili plaćanja doprinosa na minimalnu osnovicu i tako dalje. Inače, učešće penzija u bruto domaćem proizvodu je u Srbiji, ako posmatramo sve penzije, 11,1%, ako posmatramo samo neto penzije, su negdje oko 10%. Nekome se može učiniti ovaj procenat visok, posebno ako recimo kad pričamo sa kolegama iz nekih drugih evropskih zemalja. Međutim, razlog ovog procenta u Srbiji je činjenica da je veoma nizak bruto domaći proizvod. Ja ću vam reći da posljednjih 10 godina bruto domaći proizvod u Srbiji raste po stopi ispod nešto manje od 1%, a posljednjih 5 godina nije oko 1,5%, što su veoma niske stope rasta, od toga i ovaj odnos koji je nepovoljniji, odnosno malo viši procenat učešća penzije u bruto domaćem proizvodu. Kad reč o reformisanju, ono je počelo negdje otprilike 2001. godine, važeći zakon je doneti 2003. godine, međutim možemo primetiti da svakom izmenom zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju neki način pogoršavani su uslovi, pre svega što se tiče uslova za penzionisanje i načina na koji je vršeno indeksacija, odnosno usklađivanje penzija. Naravno, cilj svake reforme je da se obezbedi fiskalna stabilnost sistema
ukupna fiskalna stabilnost zemlje, posebno sistema penzijskog osiguranja i da se naravno s druge strane obezbedi određena adekvatnost penzija, da se obezbedi određeni životni standard penzionera. Međutim, izmene koje su vršene u Srbiji uglavnom su išle u pravcu da se obezbedi fiskalna stabilnost, fiskalna održivost, a na štetu adekvatnosti penzija. To ću samo objasniti na jednom primjeru, na primjeru indeksacija penzija. U 2001. 2000. godine penzije su usklađivane na osnovu kretanja zarada. Posle toga, donošenjem važećih zakona, se postoje takozvana švajcarska formula. To je usklađivanje penzija 50% procenata rasta zarada, 50% troškova života. Pa narednim izmenama u švajcarskoj formuli ponder zarada je bio sve manji, da bi se kasnije krenulo na usklađivanje samo sa potrošačkim cenama. A posle dugi godina postojala je formula za usklađivanje penzija, prosečna potrošačka cena u posljednjih 6 meseci plus procenat rasta bruto domaćeg proizvoda iznad 4%. Međutim, pošto u Srbiji nije jednoj godini nije bio rast 5%, tako da po tom osnovu nije bilo usklađivanja i također postojalo je prema zakonu usklađivanje u oktobru, u septembru isto na osnovu rasta cena u posljednjih 6 godina. Međutim, mi smo sad došli na osnovu posljednjih izmena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju do toga da je ukinuta formula za usklađivanje penzija. Mi obično sindikati se reklo kad slažemo sa fiskalnim savjetom, međutim ovdje smo se složili sa njima jer oni su isto bili protiv toga i smatrali su da ukidanje formule za usklađivanje penzija, znači u velikoj meri dovodi od toga i otežava predvidivost penzija, kako sa aspekta financija čitave zemlje, tako i sa aspekta pojedinaca, penzionera. Tako da sada penzije će se usklađivati na način na koji to bude vlada odredila, a koji će to način mi to za sada ne znamo. I samo kažemo ovo, posljednje 3 godine Srbija je isprovodila mere fiskalne konsolidacije, znači one su počele donošenjem zakona o umanjenju penzija u oktobru 2014. godine, taj zakon je ukinut pre 2-3 meseca. Sama fiskalna konsolidacija je bila nužna, to što nema nikakve sumnje, jer u 2014. fiskalni deficit je bio negdje 6,6% bruto domaćeg proizvoda i minus u kasi državno je bio negdje oko 2 milijarde evra. Međutim, problem je taj što je najveći teret fiskalne konsolidacije, penzioneri podnijeli i naravno, pitanje je da li se to moglo i na neki drugi način, ali čini mi se da su penzioneri jedini ti koji su i najvećoj meri podneli sav taj teret. Međutim, mi sad u ovom narednom periodu, kao što sam rekao, postoji određena izvjesnost kako će se kretati stanje u penzijskom sistemu, pre svega zbog nepostojanja, rekao sam, načina usklađivanja, odnosno utvrđenog načina usklađivanja penzija, tako da prosto u velikoj meri, rekao bih, postoji određena neizvesnost. Kad reći o samo trećem stupu, reći ću samo nekoliko reći da on ima negdje oko 180.000 lica koje imaju dobrovoljno privatno osiguranje. Jedno vreme su poslodavci uplaćivali takozvane penzijske planove svojim zaposlenim sredstva za dobrovoljno penzijsko osiguranje, međutim najveći broj poslodavaca je odustao, tako da i taj broj lica koje imaju dobrovoljno penzijsko osiguranje je veoma skroman. Evo, to bi bilo ono najkraće da ispoštujemo ovih 15 minuta, ali tako da možemo kasnije naravno u diskusiji sve ovo da dopuniti što je trebalo reći. Evo, ja se vam svima zahvaljujem na pažnji. Hvala ti, Rajko. Pre nego što dam reč našoj koleginici